будет мой придут последний. Нас есть и будет, а и ты. Сави милостивен, очисти множество согрешений наши. Боже, повеличе милости Твоје и помножи. Tu je ono opet čo? Tamo gledaj, ti sad pošli, hajde. Hvala, Vera. Koje hoćete? Koji fotograf? Mi imamo kameru. A dobro, ajde. Gdje? E, fino. Branka Lačarak. Reci, Sava, pogledajte eto onu sliku staru, eno je gdje visi, gore od uvaru. To je slika našeg svetitelja Save, koga Srbi svugde lagodane slave. Jer on diže crkve, gde se Bogu moli i udari temelj prvoj srpskoj školi. Evo, slikajte. Večna slava svetom Savi. Moje srce za vas bije, vi ste moja deca prava. Samo kroz vas deca, moja vaskrsnuća srpska slava. To su misli svetog Save, to su reči koje zato. Svoj primjer vam znao što su rok naš posvetio. Slava tebi, svetitelju, što nas desu križu k tebi. Slava tebi, učitelju, večna, večna slava tebi. Ovo su četiri slike, da, ovo su četiri. Molito svetitelja Save, pred krestala svevišnjega sveti Sava Boga moli. Boga moli suze roni i ovako on govori. Rođe srpski, dragi Bože, u poslednje dane ove, teško tebi zagrešio, od tebe se odpadio. Ali ima još te srca koja ti se, Bože, mole. To su deca, deca srpska, oni tebe, Bože, vole. Stariji su zanemogli, srcem svojim otežali, a deca su hina tebi po najlepše ispojali. I za njih se, Bože, molim, daj im, Bože, snage nove. Da obnove crkvu, srpsku tvoju slavu na vikove. E, sad zajedno, ajde, tamo držite se. 90. Živana Lačarak.